Članovi opštinskog veća u Šidu na svojoj 74. sednici danas raspravljali o izveštajima o realizaciji godišnjeg programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Javna rasveta, usluge i održavanje, Standard, Vodovod i javnog preduzeća Zavod za urbanizam. Mi smo zadovoljni radom javnih preduzeća, oni svoje izveštaje dali i veće je jednoglasno usvojilo njihove izveštaje. Od važnijih tačaka je izbor načelnika opštinske uprave. Gospodin Ronko Papuga je načelnik VD statusa do 14. novembra ove godine. Od 14. novembra to je po izboru komisije Bojana Mravik, diplomirani pravnik Šida, i obrazovali smo komisiju o izboru zamjenika načelnika opštinske uprave koja će 14. novembra da se sastane i da donese to rješenje. Danas je razmatran i prigovor zakupaca garaža u ulici Naselje Istok na odluku o otuđenju nepokretnosti garaža iz javne svojine opštine Šid, koji je na konferenciji za novinare obrazložio Predrag Vuković, predsjednik opštine Šid. Prigovor zakupca garaža je u tome što su, da su oni navodno učestvovali u finansiranju kad su građene garaže, međutim u tim garažama su preko 10 godina, tako da prigovor taj nije osnovan. Na današnjem veću doneta je i odluka o raspisivanju javnog poziva za učešće u postupku predlaganja kandidata za dodelu decembarske nagrade povodom 6. decembra, dana opštine Šid.